Ovisno o verziji, Kadjar modeli s pogonom na dva kotača mogu biti opremljeni sustavom protiv proklizavanja Extended Grip, koja optimizira trakciju i kontrolu pogonske snage na raklom ili skliskom tlu za sigurniju vožnju u teškim uvjetima. Način rada za cestu Road zadan je način rada i omogućuje optimiziranu upotrebu vozila u normalnim voznim uvjetima, kao što je po suhom i mokrom. Kotač koji prokliže, zakoči se, a zakretni moment prenosi se na suprotni kotač da bi se postigla maksimalna trakcija. Način rada na mekoj podlozi loose ground omogućuje optimiziranu upotrebu vozila u nestabilnim voznim uvjetima, po blatu, pjesku i suhom lišću. Sustav preuzima kontrolu i automatski prilagođava zakretni moment motora i kočenje da se postigne bolja trakcija kotača. Sustav se automatski vraća na način rada za cestu pri brzinama preko 40 km na sat, te se uključuje kontrolno svjetlo na prikidaču. Način rada Expert omogućuje optimiziranu vožnju u ekstremnim uvjetima, poput onih s mnogo snijega ili blata. Sustav kontrolira prednje kotače samo kočnicama, a vozač omogućuje da kontrolira zakretni moment motora gasom. Sustav se automatski vraća na način rada za cestu pri brzinama od preko 40 km na sat, te se uključuje kontrolno svjetlo na prikidaču. Kadjarov sustav protiv proklizavanja Extended Grip vrlo je učinkovit. Kompatibilan je samo s gumama veličine 17 inči M+S za sve vremenske uvjete.